Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru organizovala je forum poslodavaca u sali multimedijalnog centra Doma kulture. Na tom forumu prezentovani su aktuelni javni pozivi, konkursi Nacionalne službe zapošljavanja, kao i programi i mjere Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije. Prisutni poslodavci zadovoljni mjerama ističu da im je filijala Nacionalne službe zapošljavanja u Novom Pazaru pomogla da pokrenu svoje biznise te da uposle radnike. Meni je dosta toga pomoglo da pokrenem svoj sopstveni biznis. Nacionalna služba je to prepoznala i ja sam pomoću njih otvorila svoju radnju, svoju firmu i mnogo mi je drago što su oni to prepoznali. Mi smo na početku svog zaposlenja imali oko 15 radnika. Uz pomoć Nacionalne službe zapošljavanja smo imali preko 20 uspešnih posredovanja. Ovaj program je veoma koristan za zaposlene, tako i za poslodavce, jer na ovaj način mogu doći do raznih programa, također i ideja. Veliki broj poslodavaca već je dovoljno informisan, kaže direktor NSZ Zoran Martinović. Ovogodišnja izdvajanja, koja nisu malo, dodaje, bit će usmjerena uglavnom u privatni sektor. Možemo da kažemo zaista da je veliki broj poslodavaca već dovoljno informisan, ali uvijek ima onih kojima trebaju dodatna objašnjenja, naravno, kako bi došli do tih sredstava. Naš cilj jeste plasiranje sredstava kod dobrih privrednika i naravno zapošljavanje lica koja se nalaze na našoj evidenciji, a koja spadaju u krug teže zapošljive kategorije. Sva naša sredstva u ovoj godini, a imat ćemo oko 6 milijardi i 850 miliona dinara, bit će usmjereno uglavnom u privatni sektor. Namijenjeni su zapošljavanju težih kategorija, među kojima su mladi ljudi do 30 godina, lica starija od 50 godina, osobe sa invaliditetom, Romi, korisnici socijalne pomoći, žene, i naravno da će i u ovoj godini sigurno veliki broj ljudi dobiti šansu za zapošljavanje. Prvi čovjek grada Nihat Biševac ističe da su ovakvi forumi korisni našim poslodavcima, te da je Novi Pazar grad privrede i vrijednih ljudi koji hoće i žele da rade i doprinose. Bili to sve povoljne programi koji su danas prezentovani našim privrednicima, sve s ciljom da bi što više koristili ove programe kako bi što bolje i uspješnije razvijali svoju proizvodnju u različitim oblastima. Ovdje su imali danas priliku da direktno postave pitanje predstavnicima ministarstava i organizacija koji su danas bili ovdje, i nadam se da je bio koristan i da će što više naših poslodavaca konkurisati za ova bespovratna sredstva i sredstva koja imaju grace period, kažem, sa izuzetno malim kamatama od 1 do 2%, sve u cilju da što više naših preduzetnika učestvuje u ovim programima.